Poštovani gledalci, na programu nacionalne televizije Melos pratite Zlatiborsku hroniku za 29. maj. Zdrava i bolja Srbija insistiraće da se donese suštinski zakon o poreklu imovine, jer to je nešto što građani Srbije od nas očekuju, a mi imamo snage, moći, hrabrosti i poštenja da jedan takav zakon predložimo, da stanemo iza njega i da ga izglasamo, izjavio je Milan Stamatović, predsjednik Zdrave Srbije i nosilac liste koalicije Zdrava Srbija, bolja Srbija. Iskorenit ćemo korupciju i kriminal i tražit ćemo od javnih funkcionera da pruže dokaz kako su u ovom periodu vršenja vlasti sticali svoju imovinu. Insistirat ćemo na tome da se donese suštinski zakon o ispitivanju porekla imovine, jer to je nešto što građani od nas očekuju, a mi imamo snage, imamo moći, imamo hrabrosti, imamo poštenja da jedan takav zakon predložimo i da stanemo iza njega i da ga izglasamo u Skupštini. Zdrava i bolja Srbija. Zdravo da pobedi. Udruženje građana Zlatiborski krug iz Čajetine uz podršku Užičkog centra za prava deteta organizuje dva javna događaja. Prezentaciju na temu položaj i prava dece i mladih sa smetnjama u razvoju na teritoriji opštine Čajetina u kontekstu evropskih integracija i izložbu fotografije na temu primjeri dobre prakse i različiti oblici podrške deci i mladima sa smetnjama u razvoju na teritoriji ove opštine. Aktivnosti su rezultat rada i istraživanja učenika u saradnji sa Udruženjem građana na Zlatiborski krug u okviru projekta Monitoring ostvarivanja prava deteta u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji. Prve pripreme aktivnosti realizovane su u prvoj polovini marta na časovima građanskog vaspitanja u osnovnoj školi Dimitrije Tucović u Čajetini u odeljenju 8.1. Na prvom času učenici su imali priliku da se upoznaju sa Evropskom unijom, sa pregovaračkim poglavljima, posebno sa temama pregovaračkog poglavlja 23, kao i sa samim projektom. Cilj je bio podsticanje učenika na formiranje objektivnog kritičkog mišljenja u vezi sa temom prava deteta u kontekstu evropskih integracija. Nakon toga su izradili neke teme koje su istraživali na teritoriji opštine Čajetina. Teme su se odnosile na decu i mlade sa smetnjama u razvoju, na njihov položaj i na podršku koju različite institucije i pojedinci pružaju toj deci i mladima na teritoriji naše opštine. Na drugom času od pet užih tema učenici su formirali jednu obuhvatnu položaj i prava dece i mladih sa smetnjama u razvoju na teritoriji opštine Čajetina u kontekstu evropskih integracija. Planirana su i dva javna događaja koja će se realizovati 29. maja i 1. juna. Prezentacija će biti predstavljena na sajtu Udruženja građana Zlatiborski krug i osnovne škole Dimitrije Tucović. U narednom periodu realizovat će se dva događaja. Prvi događaj jeste prezentacija položaja i prave i uopšte generalno implementacije prava dece sa smetnjama u razvoju na teritoriji opštine Čajetina, kako ih vidi stanovništvo i kako su ih videli učenici na osnovu svog istraživanja. Druga aktivnost jeste jedna izložba fotografija koja će prikazati sve mere podrške koje su u opštini Čajetina pružene deci i mladima sa smetnjama u razvoju, kako su ih videli učenici tokom istraživanja na časovima građanskog vaspitanja. Oni se odnose na generalno sve ono što poboljšava položaj dece sa smetnjama u razvoju, od različitih aktivnosti u obrazovno-vaspitnim ustanovama, od nekog otklanjanja fizičkih barijera, od generalno reakcije stanovništva, pojedinaca, preduzetnika na uopšte potrebe dece sa smetnjama u razvoju. U ovom projektu učestvuje Udruženje građana Zlatiborski krug koji je pružalac usluge socijalne zaštite dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju Zračak. Krajnji cilj projekta je obraćanje učenika osnovne škole Dimitrije Tucović jedinici lokalne samouprave opštine Čajetina sa novim predlozima na koji bi se načine još mogao unaprediti položaj dece sa smetnjama u razvoju. Muzika.
Ugostiteljsko-turistička škola Čajetina i ove školske godine upisuje sledeće obrazovne profile: kulinarski tehničar 30 učenika, turističko-hotelijerski tehničar 30 učenika, ekonomski tehničar 30 učenika i trogodišnje odeljenje kuvar-konobar po sistemu dualnog obrazovanja po 15 učenika. Škola posjeduje savremeno opremljene kabinete kao i školski restoran na Zlatiboru. Naši učenici tokom svog školovanja stiču praktična iskustva u renomiranim ugostiteljsko-turističkim objektima u našem kraju. Naši obrazovni profili imaju prohodnost na sve više škole i fakultete. Dobro obučeni za svoje buduće zanimanje, naši učenici su na najbržem putu do zaposlenja. Iza Zlatibora je jako uspešna zimska sezona, a posle meseci vanrednog stanja Zlatibor turistički oživljava. Ova planina polako se otvara prema turistima, ovih dana redovnom radu vraćaju se i zlatiborski hoteli. Jedan po jedan uz poštovanje preporuka u sadašnjim prilikama. Proteklog vikenda bila je dobra posećenost, a uveliko stižu i rezervacije za jun, jul i avgust. Mnogi izdavaoci hotelskog smeštaja pripremili su popuste za letovanje koji se mogu iskoristiti ranim rezervacijama. Zvaničan početak letnje sezone na Zlatiboru biće 1. jula, kada se očekuje završetak radova na Kraljevom trgu i nove promenade Zlatibora. Tim ulaganjem opštine Čajetina, centar planine sa šetalištem pored jezera dobija nov atraktivni izgled. A mi nastavljamo sa sportskim vestima. Kako je prethodno najavljeno, ovogodišnje izdanje sportskih igara mladih odvijaće se po etapama usled epidemiološke situacije u zemlji. U Čajetini će se 4. juna organizovati takmičenje u tri sporta, a ostale discipline najverovatnije će biti održane polovinom juna. Takmičenja će se održati u tenisu, šahu i stonom tenisu. Priredba će se prilagoditi trenutno epidemiološkoj situaciji u zemlji, dok će za sportove na otvorenom biti dozvoljeno prisustvo do 1000 ljudi, za turnire u disciplinama koji će se održati u zatvorenom prostoru važiće strožije mere. Za sport na otvorenom je dozvoljeno, kao što ste rekli, sve normalno za taj tenis, a za stoni tenis i šah, pošto se igra u zatvorenom prostoru, bit će sve potrebne mere koje je prepisala Vlada Republike Srbije. Tako da će biti i dezobarijere, i rukavice, i maske, i, znači bukvalno sva potrebna što su oni raspisali. Novost u odnosu na prethodna izdanja SIM-a je i način prijave učesnika. Ove godine zbog te situacije Organizacioni odbor sportskih igara mladih je doneo odluku da mora da dete svako koje dolazi na takmičenje mora da ima prijavni list kao i prethodnih godina, s tim što ove godine mora da ima i saglasnost roditelja, jer nam je organizacija sportskih igara mladih i nama kao Sportskom savezu Čajetine nosioca programa ovde u Čajetine najvažnije je zdravlje dece i njihova bezbednost. Teniska takmičenja održat će se na terenima Springs u Gajevima sa početkom od 10 časova za decu uzrasta 2005. godišta i mlađe. Od 14 časova u dvorani Sportskog centra Čajetina na programu su takmičenja u šahu za dečake i devojčice u kategorijama 2005. i mlađi, odnosno 2009. i mlađi, i u stonom tenisu za devojčice i dečake u kategorijama 2005. godište i mlađi, odnosno 2008. godište i mlađi. Košarkaši iz Zlatibora plasman u ABA drugu ligu ostvarili su najveći uspeh u istoriji koja traje više od 40 godina. Tim povodom o ovom rezultatu govorio je prvi čovjek kluba Rajko Pelverović. Plasmanom u ABA 2 ligu ostvaren je najveći uspjeh u klubskoj istoriji, tako da prvi čovjek Zlatibora smatra da je ovo dostignuće ne samo aktuelne uprave s kojom je klub došao od druge srpske lige do regionalnog takmičenja, već i svih prethodnih generacija. Ostaje da se vidi da li će ABA 2 ligaši igrati i domaću ligu u narednoj sezoni, pa će od toga zavisiti i broj utakmica. Mi smo juče na sastanku na Skupštini lige izneli jedan predlog da ABA ligaši, odnosno ABA 2 liga, timovi koji igraju ABA 2 ligu, ne igraju domaće prvenstvo, znači KLS ligu, već da se u KLS uključe u mini ligu negde krajem marta. Predlog je, ima podršku klubova koji igraju u KLS-u, još je samo ostalo da to zvanično potvrdi Košarkaški savez Srbije, tako da se nadamo da ćemo imati razumevanja od strane Košarkaškog saveza Srbije i da u stvari nećemo imati taj preveliki broj utakmica, već ćemo igrati samo jedan front. Posle odluka o prekidu evropskih i regionalnih takmičenja, dalo se naslutiti da će isto biti i sa domaćom Superligom, što se na kraju i obistinilo. Klubovi su bili za to, osim jednog, znači Košarkaški klub Partizan nije bio za to, bio je da se igra Superliga, svi ostali su bili za to da se Superliga ne igra.
realno ne postoji mogućnost igranja Super lige, jer mi već, ne samo mi, nego svi timovi su raspustili igrače i sad je teško organizovati mini pripreme da bi to negde krenulo krajem juna, početkom jula, već ulazimo u pripreme za narednu sezonu. Tako da su klubovi imali to na umu i nisu se odlučili da igraju Super ligu. Na sve to i ekonomski moment je u pitanju. Svi klubovi su u problemu, pitanje s koliko se novca moći da suđe u narednu sezonu. Privreda je dobrim delom stala, polako se pokreće, ali još uvijek rano govoriti o tome koliko ćemo mi moći od same privrede da dobijemo novca, jer vjerovatno će dosta firmi biti u određenim problemima. Na predstojećoj godišnjoj skupštini kluba, planiranoj za kraj juna, sumirat će se najuspješnija sezona u klubskoj istoriji. Također, predsjednik ističe da će se ponovo skrenuti pažnja na gorući problem s kojim se Zlatibor suočava, a to je rad sa mlađim selekcijama. Toliko u Zlatiborskoj hronici. Hvala vam na pažnji i doviđenja.